Kao i svake godine, kolona koju je ovoga puta činilo 31 službeno i privredno vozilo krenula je iz autobaze Gipsa Tuzla te se kretala južnom magistralom do Brčanske Malte, a potom su se sjevernom magistralom vratili u autobazu kod Ciporeksa. Među učesnicima kolone bio je i Edin Arifović, vozač u kompaniji Bingo. Na tom je radnom mjestu, kaže, od 2000. i posao vozača smatra izuzetno odgovornim. Morate voliti da bi bio vozač i po putevima i po snijegu, po suvom, uglavnom šta da kažem. Dobro je da poručim drugima da budu smireni, da budu opušteni, ništa srkleta, ništa laganica. U jednom od autobusa Gipsa Tuzla danas je u defileu učestvovao Behrudin Nišić, koji je profesionalni vozač već pune 3 decenije. On smatra da su danas vozila kvalitetnija, ali da im gust saobraćaj otežava posao. Situacija je sada malo bolja nego što je nekad bila. Vozila su, bolji je vozni park, sređeniji, novija su vozila. Jedino što je saobraćaj sad malo gušći, tako imamo problema sa, recimo, kroz grad kad idemo malo i tako, gužve su velike, a uglavnom sve je kako treba. Behrudinu je žao što našu zemlju napuštaju mladi, među njima je veliki broj kvalifikovanih vozača. Potrebno je povećati plate i poboljšati uslove rada, smatra, kako bi se zaustavio odljev mladih. Omladina nam odlazi, najviše bi tražili smo, pošto sve skuplja, cijene, gorivo, nafta, jedino malo plate da nam povećaju i tako, da bi nam omladina i vozači ostajali, jer idu na zapad, odlaze i dođu ovdje, obuče se, malo budu i onda odlaze za boljim novcem i tako. Posao vozača je težak i odgovoran i mora se obavljati s ljubavlju, kaže Marko Đulabić, koji kao vozač u javnom komunalnom preduzeću Komunalac Tuzla radi već 10 godina. U ovom vremenu jest teško i oprezan i sve na nivou mora biti pod kontrolom. Srđan Miljanović, predsjednik Udruženja vozača i automehaničara Tuzle, kaže da je posao vozača dobar, ali veoma odgovoran, te da se mora obavljati s ljubavlju i posebnom pažnjom. Poručio bi svim vozačima koji su otišli u zasluženu penziju, mirovinu i sadašnjim i budućim, da je to ipak jedan dobar posao i dobar zanat. U stvari, prvo treba da se zavoli, trebate voliti nešto što radite. A isto bi poručio što se kaže, stvarno što se tiče toga, morate biti ozbiljni, morate biti profesionalni, morate biti zdravi. Nije samo vozač autobusa ili kamiona, svi smo mi učesnici u saobraćaju, da li od pješaka, da li od malih vozača, ovi mali luksuzni auta, tako da što se kaže, malo saobraćajne kulture da se povede računa što se tiče i učesnika u saobraćaju, što se tiče i pješaka i svega. Vrijeme nam je, kako nam je, tako nam je, stvarno moramo malo povesti računa i o sebi i o ostalim učesnicima u saobraćaju. Svečanim defileom, osim Dana vozača i automehaničara, obilježena je i 61. godišnjica postojanja Udruženja vozača i automehaničara grada Tuzle, koje sada djeluje kao udruženje građana i okuplja entuzijaste voljne da potiču pozitivne promjene u oblasti saobraćaja.